Predstavnici pet porodica koje su izgubile svoje najbliže uputili su se u Ljekarsku komoru sa jasnim namjerama. Ovo je prvi put, ja mislim, u Crnoj Gori da se pet porodica skupilo. Razlog je naravno gubitke koje smo pretrpili kliničko-bolničkom centru, radi se o članovima naših porodica. Kada su se okupili, krenuli su da predaju zahtjeve. Obećano im je da će ih primiti naredne sedmice, što nam je Jočić kasnije potvrdio. On je televiziji Vijesti kazao da prikupljaju relevantne podatke, ali da organi komore ne mogu donositi bilo kakve odluke prije pravosnažnih sudskih presuda u tim slučajevima. A predstavnici porodica od komore očekuju da radi svoj posao. Lekarska komora bi trebala pokrene adekvatne postupke protiv lekara koji su navedeni na spisku. Na spisku je veliki broj lekara. Porodica Cvijanović za smrt sina Strahinje tereti šestoro ljekara kliničkog centra. Na listi porodice Šoć za smrt Ivane su dva ljekara, a na listi porodice Marković za gubitak Dragana njih petoro. Porodice Vuković i Buturović optužuju četvoro za smrt Nađe, dok porodica Fetić za preminulu Almeru tereti troje. Ukupno skoro 20 ljekara, od kojih se neki pominju u nekoliko slučajeva. Naročito bode oči u čitavoj priči, to je lekar gospodin Lazarević koji su u tri slučajeva pominje, pre svega u slučaju Fetić, slučaj Vuković-Butorović i u slučaju Cvijanović. Jako je čudno da Lekarska komora za ovo vreme sama nije reagovala. Brzu reakciju očekuje i sestra preminule Ivane Šoć. Mi smatramo da prije nego što se postupak okonča i dok presuda bude završena, Lekarska komora je dužna da preduzme neke mjere iz svoje nadležnosti i da preduzme odgovarajuće korake kako bi se utvrdila odgovornost nadležnih ljekara. Predstavnici porodica kažu da neće odustati. Radi se o mladim životima, nekim od njih je nije data prilika da se dokažu kao roditelji. Na profesionalnom planu nekima nije čak data prilika ni da porastu. Zid ćutanja koje smo do sad kao porodice naletele, ovo je, nadam se, jedan način da se konačno to čitava priča otvori kako treba. Namjeravamo da se i dalje borimo i da sve dok odgovorni za smrt naših najbližih budu sankcionisani na pravi način, a i u ostalom da se ove greške ne bi ponavljale. Predstavnici porodica pozvali su sve one koji imaju slične probleme da im se jave, kako bi se zajednički borili.